Biden će prevariti Zelenskog. Američki obaveštajac otkrio pakleni plan Vašingtona. Danas je tačno 10 mjeseci od početka rata u Ukrajini. Miru u Ukrajini svi se nadaju, ali optimisti kažu neće ga biti ni do kraja naredne godine. O broju stradalih nema preciznih podataka, ali ima evidencije o izbeglima. Samo u Evropi je gotovo 8 miliona. Humanitarna kriza prelazi i granice Ukrajine. Zbog posljedica raste siromaštvo u svetu, a oni bogatiji suočavaju se sa stalnim poskupljenjima. Moskva ocjenjuje, odnosi sa Vašingtonom su u ledenom dobu. Ruske snage su počele da ruše pozorište u okupiranom Mariupolju na jugu Ukrajine, koje je bilo mjesto smrtonosnog vazdušnog napada za koje se vjeruje da je ubilo stotine civila, rekao je pomoćnik izbjeglog ukrajinskog gradonačelnika grada.